Dobroveče, pratite dnevnik televizije Infopuls. Gradonačelnik Vranja, dr. Slobodan Milenković i načelnik policijske uprave u Vranju Igor Živković potpisali su ugovor o materijalno-tehničkom opremanju saobraćajne policije. Tom prilikom gradonačelnik istakao da grad preduzima sve mere u nastojanju da obezbedi sigurnost svojih sugrađana i poboljša uslove sa ukupne bezbednosti. Jedna od mere je nabavka ove opreme koja će policiji omogućiti efikasni rad. Ove godine obezbedili smo materijalno-tehničko opremanje saobraćajne policije u vrednosti od 1.500.000 dinara. Ova oprema podrazumeva radiokomunikacionu opremu, multifunkcionalne aparate kao i signalno radnu opremu. Moram da napomenem da ovo nije jedina aktivnost grada na polju poboljšanja saobraćajne bezbednosti svih učesnika. U proteklom periodu lokalna samouprava uredila je zone oko osnovnih škola postavljanjem fizičke zaštite u vidu ograda kako bi osigurala sigurno kretanje dece. Obnovili smo vertikalnu i horizontalnu signalizaciju pored škola, postavili platforme za zaustavljanje vozila i ležeće policajce u cilju prevencije neželjenih situacija. Naš rad fokusiran je i na edukaciju najmlađih, rekao je Milenković. U ime policijske uprave Igor Živković, načelnik policijske uprave Vranje, zahvalio se gradskom rukovodstvu na angažovanju i obezbeđivanju opreme. Materijalno-tehnička oprema namenjena je saobraćajnoj policiji, ali je to ulaganje u lokalnu zajednicu cilju unapređenja bezbednosti na području grada Vranja. Društveno odgovorna lokalna samouprava doprinela je da stanje na teritoriji grada Vranja bude znatno bolje nego prošle godine, što pokazuju statistički podaci. Smanjen je broj saobraćajnih nezgoda i poginulih lica, naglasio je Živković. Sredstva za opremu obezbeđena su prihodom od naplaćenih saobraćajnih kazni na teritoriji grada. Gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković na predstavljanju postignutih rezultata razvojnog programa Evropski progres u Beogradu uručena je zahvalnica za predanost i saradnju. Događaju su prisustvovali predsjednica Vlade Republike Srbije Ana Brnabić, ministarka za evropske integracije Jadranka Joksimović, šef delegacije Evropske unije u Srbiji Sam Fabrici, ambasador Švajcarske Filip G, kao i menadžer Evropskog progresa Graham Tindall. Tokom ovog obraćanja gradonačelnik Vranja prezent je razvojnu viziju grada sa kapitalnim projektima koji su prepoznati od strane Evropskog progresa kako u oblasti ekonomske, tako i u oblasti društvene infrastrukture. Dalje, infrastrukturno unapređenje slobodne zone direktno utiče na privlačenje investitora. To dovodi do otvaranja novih radnih mesta, intenzivnijeg ekonomskog razvoja. Sa druge strane, završetak hiruškog bloka stvorit će uslove za kvalitetniju i efikasniju zdravstvenu zaštitu stanovnika Vranja, ali i regiona, rekao gradonačelnik Milenković, ističući da je saradnja sa Evropskim progresom dovela do realizacije 19 opštinskih i 14 međuopštinskih projekata ukupne vrednosti 753.286 evra. Dodata vrednost projekata koji se realizuju sa Evropskim progresom ogledaju se u stalnoj nadogradnji kapaciteta lokalne samouprave i primjeni principa dobrog upravljanja, rekao je gradonačelnik Milenković. Ministarka za evropske integracije Jadranka Joksimović naglasila je da lokalne samouprave i te kako znaju da koriste novac koji dobijaju od EU progresa. Imamo mnogo urađene lokalne infrastrukture, bolničkih blokova, evo sad završavamo u Vranju i u Novom Pazaru neke od novih bolničkih blokova, imamo dakle brojnu dakle, lokalnu infrastrukturu, lokalne puteve koje je naravno preduslov održivog razvoja. Sve ovo o čemu sam sada govorila, je urađeno uz finansijsku podršku, dakle bespovratna sredstva Evropske unije i vlade Švajcarske konfederacije u iznosu od 24,6 miliona evra, 19,8 iz Evropske unije i 4,86 iz dakle, Švajcarske konfederacije. Ono što je najvažnije, to je da smo pokazali da naše lokalne samouprave umeju da koriste novac koji dolazi iz Evropske unije, koji je priprema za ono što će doći kada postanemo članica, a to su mnogo veća sredstva, mnogo veći fondovi, nova radna mesta, novo zapošljavanje, bolji uslovi za nove investicije. Na kraju krajeva, taj novac je ostao u Srbiji na korist, dakle, građana, njihovih porodica i njihovog boljeg života i mislim da smo pokazali odgovornost, spremnost za učenje, što je vrlo važno jer ovo su procedure koje nisu lake i mnogi od ljudi u lokalnoj samoupravi nisu u prvom momentu znali kako da i apliciraju i da koriste ova sredstva, kako da pripremaju projekte u saradnji sa ministarstvima, delegacijom Evropske unije, UNOPS-om, vladom Švajcarske. Mislim da smo pokazali svi zajednički jedan dobar rezultat i
verujem da ćemo zaista u budućnosti biti spremni da koristimo i više novca. Evropski progres je razvojni program koji sa 24,6 miliona evra finansira Evropska unija, ali i vlada Švajcarske kao i Republika Srbija. Realizuje Kancelarije Ujedinjenih nacija za projektne usluge UNOPS u 34 lokalne samouprave jugoistočne i jugozapadne Srbije. Na današnjem sastanku načelnik gradske uprave Dušan Aridonović i načelnik odeljenja za inspekcijske poslove Boban Antanasijević sa ostalim članovima koordinacione komisije usvojili su godišnji plan inspekcijskog nadzora za 2018. godinu. Ovaj plan sadrži opšti prikaz zadataka i poslova odeljenja za inspekcijske poslove u ovoj godini, neposredne primjene zakona i drugih propisa, kao i praćenje stanja na teritoriji grada Vranja i sljedećih oblasti: komunalne, saobraćajne, građevinske, zaštite životne sredine, turizma i prosvete. Svrha donošenja plana inspekcijskog nadzora odeljenja za inspekcijske poslove je povećanje efektivnosti i transparentnosti, kao i jačanje poverenja građana u lokalnu samoupravu grada Vranja, rekao je Antanasijević. Ovaj plan također omogućava neposrednu primjenu zakona i drugih propisa, sprovođenje inspekcijskog nadzora i rešavanja u upravnim stvarima u prvom stepenu, praćenje stanja i predlaganje mera za unapređenje stanja na terenu, kao i preventivno delovanje inspekcije. Opština Vladičin Han dobila je od kompanije Teklas terensko vozilo za zimske uslove. Hvala ti. Finally, I would like to express that the vehicle... Ono zbog čega smo mi danas ovde jeste donacija opštini Vladičin Han. Naime, donirano je vozilo koje će pomoći spasilačkom timu opštine Vladičin Han u cilju lakšeg pristupa građanima Vladičinog Hana koji žive na nepristupačnim mestima tokom teških zimskih uslova. Nadamo se da će ovo veoma pomoći. Sve se ovo desilo pre nekih 30 dana, kada je generalni direktor kompanije Teklas, gospodin Nebi Anil, bio posle nove godine gost u našoj lokalnoj samoupravi, i kada smo razgovarali o stanju u kompaniji Teklas i uopšte u lokalnoj samoupravi, i dotakli smo se tom prilikom i teme vanrednog stanja koje je zadesilo opštinu Vladičin Han 2017. godine, u januaru mesecu, tačnije od 6. januara do 20. januara 2017. godine, i vidim tu neke ljude koji su prisutni i drago mi je, sa kojima smo se borili tih 20-ak dana intenzivno da sve putne pravce probijemo, da osposobimo, i ovo vozilo će svoju svrhu naći najviše u tim prilikama vanrednih situacija koje se dešavaju, nakon čega smo mi na našem kriznom štabu doneli odluku da nabavimo vozilo četvorotočkaš koji bi nam omogućio pristup do najudaljenijih mesta. I nažalost, u to vreme se desio jedan, da kažemo, incident. Imali smo lice koje se vratilo u mesnoj zajednici Jastrebaca, da se nije prijavilo meštanima, da se nije prijavilo nadležnima. Bili su vanredni uslovi, nanosi snega možda u toj mesnoj zajednici i preko 2 metara. Nije verovatno čovjek imao uslove da loži. Nakon toga ga je zahvatila zbog promrzina gangrena i ostao je bez prstiju na rukama i nogama. To sam ja ispričao generalnom direktoru, gospodinu Nebiju Anilu, i želeo sam da mu pokažem naš četvorotočkaš koji smo nabavili, a nalazi se tu sa desne strane u našoj garaži. Kada je video to vozilo, odlučio je da kompanija Teklas nama donira još jedno takvo vozilo koje možemo da koristimo i u zimskim uslovima, a možemo sada i u letnim uslovima za dotur lekova, s obzirom da imamo konfiguraciju terena koja je brdsko-planinska, veoma će značiti stanovništvu koje je pre svega na tom terenu, znači našim bakama i dekama, za dostavljanje hrane, za eventualno povlačenje sa terena bolesnih i iznemoglih lica i tako dalje. Meni je malo bilo neprijatno, iskreno da vam kažem, u tom trenutku kada ispalo je da sam čoveka odveo da mu tražim još jedan četvorotočkaš. Međutim, uz malog objašnjavanja, on je čvrsto odlučio da taj četvorotočkaš pokloni lokalnoj samoupravi. I zato koristim ovu priliku da se zahvalim generalnom direktoru kompanije Teklas, gospodinu Nebiju Anilu, da se zahvalim gospodinu Fikretu,
direktoru kompanije Teklas u Vladičinom Hanu, koji je sa svojim saradnicima sproveo proceduru i jutro smo dobili četvorotočkaša na upotrebu i sada sa dva četvorotočkaša mi smo u stanju da branimo našu konfiguraciju terena, gotovo sva naša sela i ovom prilikom smo na raspolaganju, ako je potrebno, i drugim lokalnim samoupravama u okruženju, ako imaju nekada vanredno stanje ili u redovnim rokovima da se slobodno obrate, on će biti na korišćenje i njima kada god zatreba, vatrogasnoj jedinici, kome god da zatreba, koristit ćemo ovo vozilo da pomažemo, da štitimo, čuvamo i branimo naše stanovništvo. Još jednom veliko hvala gospodinu Nebiju Anilu, veliko hvala gospodinu Fikretu, menadžmentu, zaposlenima u Teklasu želim da još vrednije rade, kompanija Teklas beleži dobre rezultate, verujem da ćemo sve ono što smo obećali na početku kada je malo ko verovao da ćemo sa kompanijom Teklas napraviti ovakve rezultate, sve to i ostvariti i da i lokalna samouprava ima stabilnost i da polako i na miru planiramo dalji i siguran razvoj naše lokalne samouprave. Hvala. Cene pojedinih lekova u Srbiji koji se izdaju na recept u proseku bit će niže za 4,04%, odlučeno je na sednici Vlade Republike Srbije. Vlada Srbije usvojila je odluku o najvišim cenama za 4.275 medikamenata, po kojoj će za polovinu lekova cene biti niže za oko 9%, a za drugu polovinu za oko 0,70%, odnosno za procenat pada kursa evra u odnosu na dinar. Procenti sniženja cena lekova veoma su različiti imajući u vidu diferencirane promene uporedivih cena lekova u uporedivim zemljama, kao što su Hrvatska, Slovenija, Italija. Cene referentnih lekova u proseku će biti snižene za oko 3,6%, dok će cene generičkih lekova biti niže za oko 4,31%. Najveću uštedu zbog nižih cena lekova imaće Republički fond za zdravstveno osiguranje, ali će manje izdvajati i građani kod lekova za koje plaćaju procentualno učešće. Generalštab Vojske Srbije raspisao je konkurs za prijem 23 radnika na neodređeno vreme u komandi za obuku. Kako se navodi u oglasu, Generalštab Vojske Srbije, Uprava za ljudske resurse traži građevinskog bravara, berberine, stolara, kuvara, mehaničara za pešadijsko naoružanje, elektromehaničara za vozila guseničare i još mnogi. Oni će raditi u svojstvu civilnih lica na službi u vojsci na neodređeno vreme u komandi za obuku. Uslovi za konkurisanje, navodi se u oglasu, mogu se pronaći u službenom glasniku na sajtu Ministarstva odbrane kao i u magazinu Odbrana od 15. februara. Dečiji savez grada Vranja organizovao je svečanu dodelu nagrada najuspešnijim učesnicima likovnog i literalnog konkursa Novogodišnja čarolija. Na ovogodišnji konkurs stiglo je 738 likovnih i literalnih radova dece predškolskog uzrasta i učenika osnovnih škola iz Srbije. Komisija je nagradila 98 učesnika ovog konkursa. Nakon dodele nagrada otvorena je izložba najlepših likovnih radova sa konkursa Novogodišnja čarolija. Ženski odbojkaški klub Vranje takmiči se u prvoj ligi Srbije po rangu drugoj ligi u našoj zemlji. Prvi put ove sezone u timu imaju sportistkinje iz drugih zemalja, kao i devojke koji su došle iz drugih gradova Srbije. Anka Marijan Gonzalez Tomašević, devojka rođena u Španiji, deceniju i po živi u Srbiji, došla je da pomogne vranjskim odbojkašicama. Nova u timu je Kalina Todorovska iz Makedonije. Najmlađa odbojkašica u ekipi je 14-godišnja Iva Lazić iz Trstenika. Ona se zbog odbojke preselila u naš grad. Ženski odbojkaški klub Vranje osnovan je 2000. godine. Što se tiče vremena, sutra će vreme biti slično današnjem, ali od nedelje veoma hladno,
biće snežnih padavina i formiranje snežnog pokrivača, saopštava Republički hidrometeorološki zavod Srbije. U jutarnjim satima biće umeren i jak mraz, dnevna temperatura biće ispod nultog podeoka. RHMZ je na svom sajtu izdao upozorenje da se od nedelje 25. februara očekuje hladni talas u trajanju najmanje 5 uzastopnih dana u većem delu Srbije. Od nedelje pa do 1. marta na području Srbije biće ledeni dani. U jutarnjim satima biće umeren, lokalno i jak mraz, a u većini mesta u zemlji temperature će se kretati od minus 10 do minus 5 stepeni, dok će se dnevna temperatura kretati od minus 6 do minus 2. Očekivana visina snega je od 5 do 10 cm na severu, od 10 do 20 u ostalim predelima, na planinama lokalno i više. Ovom informacijom o vremenu završavamo današnji dnevnik. Prijatno veče i prijatan vikend.